Ovako je bilo prošle godine u ovom periodu. Puste ulice, prazne bašte. Ovo je slika danas. Opušteni građani, uprkos povećanom broju novoinficiranih koronavirusom. Za samo mjesec dana broj zaraženih povećan je za više od 16.000. Ukoliko se građani i dalje ne budu vakcinisali i pridržavali epidemioloških mjera, čeka nas dramatična jesen, upozoravaju zdravstveni stručnjaci. Propust vlasti je, napominju, to što početkom godine, kažu, kada je vladao interes za vakcinu, njih u našoj zemlji nije bilo. Jednostavno su se iscrpili više od tog nekog čekanja, bit će, neće biti, pa su onda počele i priče koje su vjerovatno u vezi sa farmaceutskom industrijom. Jedna vakcina ne valja, druga je bolja, ono bi trebalo ostaviti za kasnije. Ukoliko se nastavi ovakav trend, mi možemo očekivati nagli porast broja novozaraženih, nagli porast broja onih koje treba hospitalizirati. Najgore varijanti i nagli porast onih koji će preminuti. Prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo, zaključno sa 13. septembrom, registrovana su 144.933 laboratorijski potvrđena slučaja COVID-19 i 5.729 smrtnih ishoda. Imunolozi podsjećaju da se zbog neodgovornog ponašanja povećava broj oboljelih. Isto kao da nema pandemije. Bojim se da će imati jako dramatično jesi sa ovoliko malo procenta vakcinisani i sa dosta neodgovornim ponašanjem, nedisciplinovanim stanovništva. Mislim da nam se dobro ne piše. Da je tako, potvrđuju alarmantni podaci iz Travnika, gdje je broj zaraženih u odnosu na prošlu sedmicu gotovo dvostruko veći. Na 59 je osoba u bolnicama, pogoršava se situacija, broj zaraženih nije toliko velik, ali ovi ljudi koji završaju u bolnicama, oni su zaista teži pacijenti. Pretjerani pritisak koji stvara pandemija i zdravstveno i mentalno, bombardovanjem informacija dovodi do zamora stanovništva, ističu sociolozi. Rezultat svega je ignorantski odnosi prema upozorenjima ljekara i prema vakcinama. Koliko je na jednoj strani onih koji su za vakcinaciju, na mnogo veći izgleda je broj onih koji nisu za to i koji se ignorantski odnose prema tome. Pa kada je to tako, a onda se pozivaju neka ljudska prava u pitanju, mada ljudska prava onih koje ne možete prisiliti da se vakcinišu, ali ta ljudska prava ugrožavaju ljudska prava onih koji su vakcinisani. Znači njihova se automatski ljudska prava ugrožavaju da mogu slobodno da se kreću. Onda vlasti treba da se postave odgovor u tom smislu. Na kraju, saglasni su, mali je postotak vakcinisanih. Dodaju i da je razlog i pasivnost onih koji su trebali osigurati vakcinu na vrijeme, ali i nedostatak pravovremene informacije stručnjaka.